A u Srbiji je 116.000 samohranih roditelja. U čak 80% slučajeva alimentacija, odnosno izdržavanje za dete, ne pristiže redovno. Kojim se mehanizmima koriste roditelji kako bi uspeli da ostvare zakonsko pravo na novčanu nadoknadu, a kojim trikovima oni koji ne žele da plate, istraživala je Bojana Marković. K. I. se sa suprugom rastala pre 10 godina. Tada se ističe bivši partner razveo i od deteta. Alimentaciju ne plaća redovno. Suma novca je bila određena na 8.000. I on je neko vreme tu sumu novca redovno plaćao. Međutim, kasnije se to proredilo. I da sam ja morala da ga ponovo tužim. Jedino kad mu izvršitelji dođu na vrata, on onda uplati neku određenu, neku malu svotu novca i posle opet ništa ne plaća. Neredovno plaćanje bivši suprug pravda nezaposlenošću. To je, ističu u udruženju samohranih roditelja, izgovor mnogih neplatiša. Ja imam 120 krivičnih prijava u javnom tužilaštvu. Nijedan nije u takvoj situaciji da nema da plati. Ima ih nezaposlenih, ali šta to znači biti nezaposlen? I majke sa kojima su deca nisu zaposlene, pa se snalaze. U evropskim zemljama, slažu se stručnjaci, pravosuđe je efikasnije. Ređe se koristi instrument odloženog krivičnog gonjenja, pa je i naplata bolja. U Srbiji, kada samohrane majke ili očevi podnesu krivičnu prijavu, najčešći ishod bude plaćanje na rate. Ako se isplati dug, to ne ulazi u krivicu, ne ulazi u dosije i tako dalje. I oni opet nastave da ne plaćaju, mislim, izvuče se, pa to opet dugo traje dok dođe do optuženog predloga. Za neke roditelje naplata dugovanja angažovanjem izvršitelja krajnja je i nužna mera. Zakon je propisao mogućnost da se naplata alimentacije, kada govorimo o zapleni zarade, odnosno penzije, može naplatiti zaplenom do 2/3 zarade, odnosno penzije. Ukoliko izvršni poverilac ne ostvaruje zaradu, postoji druga sredstva izvršenja koje su zakonom propisana, a druga sredstva izvršenja su popis, procena i prodaja pokretnih stvari izvršnog dužnika. Godinama se najavljuje osnivanje alimentacionog fonda iz kog bi se plaćala izdržavanja za decu koje isplate kasne ili uopšte ne dolaze. Taj novac bi kasnije uz kamatu bio naplaćen od roditelja dužnika. Ideja za sada nije realizovana. Za Dnevnik, Bojana Marković.